Veliki pozdrav i dobrodošli. U Vašingtonu se otvorio politički front koji je malo ko očekivao i u njegovom centru našla se Srbija. Ono što je na prvi pogled trebalo da bude gotovo tehničko pitanje, gdje će se 2027. godine okupiti parlamentarci država OEBS-a, pretvorilo se u ozbiljno natezanje unutar Američkog kongresa. Jedni guraju Beograd, drugi traže da se skup Srbiji praktično uzme iz ruku i prebaci preko Atlantika u Charleston u Južnoj Karolini i što se više zagrebe ispod površine postaje jasnije da ovdje uopšte nije reč samo o jednom sastanku. Jer istovremeno iz Vašingtona stižu priče o mogućem smanjivanju američkog vojnog prisustva u KFOR-u. Američki i evropski analitičari sve otvorenije govore o razilaženju SAD-a i Evropske unije na Balkanu, dok Deutsche Welle analizira nešto što bi pre nekoliko godina zvučalo gotovo nezamislivo. Amerika i Evropa više ne moraju nužno da igraju istu igru u Srbiji, Bosni i Hercegovini, na Kosovu i u ostatku regiona. Drugim rečima, Balkan ponovo postaje teren velikog nadmetanja, a Srbija se našla tačno u njegovom središtu. Prema izveštaju Reutersa iz Vašingtona, dvostranačka grupa američkih zakonodavaca pokrenula je inicijativu da se godišnje zasedanje parlamentarne skupštine OEBS-a 2027. godine održi u Charlestonu, a ne u Beogradu. Republikanski kongresmen Joe Wilson pripremio je zajedničku rezoluciju sa oko 40 kosponzora. To samo po sebi možda ne bi izazvalo posebnu pažnju da Beograd nema podršku drugih uticajnih republikanaca. I tu priča postaje mnogo zanimljivija, jer više nije pitanje samo Beograd ili Charleston, nego zašto se deo američkog političkog establishmenta toliko protivi Srbiji kao domaćinu? Zašto drugi deo republikanaca nema isti problem? I šta nam taj sukob govori o mnogo većoj promjeni američke politike prema Balkanu? Reuters je upravo na tu podelu skrenuo pažnju. Joe Wilson je republikanski kongresmen iz Južne Karoline i kopredsjedavajući Helsinške komisije američkog kongresnog tela koje se intenzivno bavi Evropom, demokratijom, ljudskim pravima i bezbednostnim pitanjima vezanim za prostor OEBS-a. Wilson želi Charleston. Njegova je poruka da bi održavanje skupa u SAD pokazalo američku posvećenost saveznicima i partnerima unutar OEBS-a. Ali nije ostao samo na tome. Wilson je kritikovao Srbiju i zbog odnosa prema Kosovu. Iz američke perspektive koju on zastupa, Kosovo je američki partner i saveznik, dok Srbija njegovu nezavisnost ne priznaje. I upravo tu dolazimo iz priče o konferencijskim salama, hotelima, avionima i organizaciji skupa. Ulazimo direktno u geopolitiku. Jer Srbija je zemlja koja želi članstvo u Evropskoj uniji, sarađuje sa Zapadom, ima ozbiljne odnose sa SAD-om, ali istovremeno nije uvela sankcije Rusiji i zadržala je političke, istorijske i energetske veze sa Moskvom. Za jedan deo Vašingtona to je problem. Za drugi deo Vašingtona upravo je razlog da se sa Beogradom razgovara još više. Tu nastaje podela. Reuters navodi da su pojedini američki zakonodavci razočarani dubokim ekonomskim vezama Srbije sa Rusijom i žele tvrđi pristup Beogradu. Drugi imaju potpuno drugačiju računicu. Njihova logika je jednostavna. Ako želite Srbiju što čvršće vezanu za Zapad, onda je nećete gurati od sebe. Razgovarat ćete sa njom, sarađivat ćete, pokušat ćete da povećate američki politički i ekonomski uticaj. I upravo zato je priča o OEBS-u postala mnogo veća nego što izgleda. 40 američkih zakonodavaca stalo je iza inicijative Joea Wilsona. Među njima je i demokrata William Keating, vodeći demokrata u Evropskom pododboru odbora predstavničkog doma za spoljne poslove i političar koji je u prošlosti javno kritikovao srpske vlasti. Keating je poručio da bi godišnje zasedanje trebalo organizovati u Sjedinjenim Američkim Državama kako bi se naglasila važna američka uloga u multilateralnim institucijama. Dakle, Wilson i Keating dolaze iz dve različite partije, republikanac i demokrata, ali oko Charlestona nalaze zajednički jezik. Međutim, ni republikanska stranka nije jedinstvena.
Wilson je Reutersu rekao da se kandidaturi Charlestona protivi republikanski senator Roger Wicker, a Wicker nije bilo ko. On predsjedava odborom Senata za oružane snage i nalazi se na samom vrhu Helsinške komisije. Ako bi Amerika zaista trebalo da organizuje ovakav skup, politička i financijska podrška ljudi poput Wickera bila bi izuzetno važna. Prema Wilsonovim rečima, Wicker mu je rekao da kongresni novac potreban za održavanje sastanka u Charlestonu možda neće biti obezbeđen. Wilson je tu zabrinutost odbacio. Reuters, međutim, naglašava da nije mogao nezavisno da potvrdi Wickerove navodne komentatore, dok Wickerov kabinet nije odgovorio na zahtev za komentar. To je važna ograda. Dakle, ne možemo tvrditi da znamo šta je Wicker tačno rekao iza zatvorenih vrata. Znamo šta Wilson kaže da mu je Wicker rekao, ali sama činjenica da je takva rasprava izašla u javnost pokazuje koliko se pitanje zakomplikovalo i tu dolazimo do neobičnog detalja. Wilson je kao jednu od prednosti Južne Karoline naveo i to što je njegov sin republikanski kandidat za guvernera i što bi pomogao da delegati budu dobro dočekani. Uz to, nekoliko ko-sponzora rezolucije dolazi upravo iz Južne Karoline. Dakle, nije sve geopolitika, postoji lokalna američka politika, postoji prestiž, postoji novac, postoji pitanje ko će dovesti veliku međunarodnu konferenciju u svoju saveznu državu, ali Srbija je razlog zbog kojeg ova priča dobija sasvim drugu težinu. Jer se spor pojavio upravo u trenutku kada se u Vašingtonu vodi mnogo veća rasprava. Šta Amerika uopšte želi od Balkana? Da li želi da nastavi politiku posljednjih 30 godina? Da li želi da Evropljanima prepusti veći deo bezbednosnog tereta? Da li želi manje vojnika, a više američkih investicija? I možda najvažnije za Srbiju, da li će Vašington od Beograda prvenstveno zahtevati političko usklađivanje ili će mu biti važnije sklapanje konkretnih ekonomskih i energetskih poslova? Tu priča o kvoru postaje ključna. Prema analizi European Western Balkans, u Vašingtonu se pojavila zabrinutost zbog izveštaja da administracija Donalda Trumpa razmatra smanjivanje američkog vojnog prisustva na Kosovu. Grupa dvostranačkih zakonodavaca obratila se državnom sekretaru Marku Rubiju i tražila zadržavanje sadašnjeg američkog kontingenta u KFOR-u. Njihovo upozorenje bilo je ozbiljno. Preuranjeno smanjivanje američkog prisustva, naveli su, moglo bi da ugrozi stabilnost ne samo Kosmeta, nego i šireg regiona, posebno Bosne i Hercegovine. Međutim, NATO zvaničnici su prema istom izvoru govorili da se promjene misije KFOR-a trenutno ne razmatraju. To treba jasno razdvojiti. Za sada nema potvrđene odluke da se KFOR povlači niti da misija prestaje, ali sama činjenica da se o američkom kontingentu razgovara izazvala je reakciju. Podsjetimo, KFOR je na Kosovu od 1999. godine na osnovu mandata rezolucije 1244 Saveta bezbednosti UN. Na početku je imao približno 50.000 pripadnika, danas ih je približno 5.000. Američki kontingent čini otprilike desetinu ukupnih snaga, oko 500 do 600 vojnika prema podacima navedenim u analizi EVB-a. Broj možda nije ogroman, politička težina jeste, a Morina iz Europskog savjeta za spoljne odnose upravo na tome insistira. Prema njenom tumačenju, SAD na Kosovu imaju mnogo veći značaj nego što pokazuje prost broj američkih vojnika. Za veliki deo kosovske javnosti Amerika se posmatra kao ključni garant bezbednosti i nezavisnosti, zato bi svako ozbiljnije američko smanjivanje kontingenta imalo simboličku težinu mnogo veću od nekoliko stotina vojnika, ali postoji druga strana. Dakle, razgovor o daljem smanjivanju sam po sebi nije revolucionaran. Mnogo je zanimljivije pitanje kako bi eventualno povlačenje bilo izvedeno i kako bi političku poruku poslalo. Tu profesor međunarodne bezbednosti Edward Newman sa univerziteta u Leedsu vidi mogućnost šireg preispitivanja američkih vojnih raspoređivanja i pomoći. Njegova procjena je da bi zbog promijenjene globalne geopolitičke slike angažman na Kosovu mogao ponovo biti razmotren pa čak i smanjen. Amerika danas gleda mnogo širu kartu sveta.
Europa, Bliski istok, Indo-Pacifik, Kina, Rusija, globalna trgovina, energetika. Američka administracija mora da odluči gdje želi da drži vojsku, gdje želi da troši novac i šta smatra direktnim nacionalnim interesom, a Balkan, koji je tokom 90-ih bio u samom vrhu američkih spoljno-političkih prioriteta, danas se nalazi u potpuno drugačijem međunarodnom okruženju i tu dolazimo do možda najvažnije tačke cele priče. Evropski i američki interesi na Balkanu više se ne poklapaju automatski. Nekada je formula bila relativno jasna. Washington i Brisel guraju region prema NATO-u i Evropskoj uniji. Amerika daje političku i bezbednosnu težinu. Europa nudi integracije, tržište i članstvo. Hillary Clinton svojevremeno je otvoreno govorila o zajedničkom cilju da zemlje regiona što pre vide NATO i Evropsku uniju. Danas je slika komplikovanija. Deutsche Welle u analizi objavljenoj upravo govori o američko-evropskom nadmetanju za uticaj na Balkanu, a to je velika promjena. Deutsche Welle podsjeća da Zapadni Balkan u terminologiji Evropske unije obuhvata Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, takozvano Kosovo, Crnogoru, Severnu Makedoniju i Albaniju. Svima je godinama obećavana evropska perspektiva, ali godine prolaze. Hrvatska je posljednja država koja je ušla u Evropsku uniju još 2013. godine. Za ljude na Balkanu obećanje o članstvu zato više nema ni istu snagu kao pre 10 ili 15 godina. Marko Prelec upravo to ističe. Ljudi, kako kaže, decenijama slušaju priču o evropskim integracijama. Ako želite da ponovo poveruju da će članstvo zaista doći, morate im ponuditi nešto opipljivo. I Amerika izgleda prepoznala upravo tu prazninu. Ne morate svima da nudite članstvo, možete da ponudite posao, gasovod, elektranu, investiciju, energetski ugovor, milijarde dolara i tu počinje potpuno nova utakmica. Dok Evropska unija govori o poglavljima, klasterima, reformama, usklađivanju zakonodavstva, institucijama i procedurama, američki pristup sve više može da glasi šta možemo konkretno da napravimo, koliko košta, ko investira, ko dobija posao i kakvu korist Amerika ima od toga. To je mnogo transakcioni pogled na Balkan. Vesko Garčević, nekadašnji crnogorski ambasador pri NATO, upravo u tome vidi promjenu. Prema njegovom tumačenju za European Western Balkans, američka politika pod Trumpom pokazuje mnogo manju želju da se svaki potez usklađuje sa Evropskom unijom. Dakle, Amerika želi da slijedi sopstveni interes. To ne znači automatski da Amerika napušta Balkan. Naprotiv, moguće je da se menja samo način prisustva, manje ideologije, manje izgradnje političkih sistema, manje beskrajnih međunarodnih administracije, više biznisa, energetike, bilateralnih dogovora, više pitanja šta Amerika dobija. I onda odjednom postaje jasno zašto se Srbija i Bosna toliko važne. Pogledajte energetiku. Amerika želi da izvozi tečni prirodni gas prema evropskim tržištima. Hrvatska već ima LNG infrastrukturu. Ideja je da se preko novih gasnih pravaca američki i drugi LNG dalje šalje prema Bosni i Hercegovini i drugim državama regiona. Američki sekretar za energetiku Chris Wright takve projekte predstavlja kroz ideju energetike kao sredstva mira i ekonomske povezanosti. Drugim rečima, gas više nije samo gas, gas je geopolitika. Ako Balkan smanji zavisnost od ruskog gasa, smanjuje se jedan od važnih kanala ruskog uticaja, a ako taj prostor popune američke kompanije, raste američki ekonomski uticaj. I upravo tu Evropska unija može da se nađe u neobičnoj poziciji. Decenijama govori Balkanu, vi ste budući deo Europe, a onda preko Atlantika dođu Amerikanci sa konkretnim projektima vrednim stotine miliona ili milijarde. Marko Pelec u analizi Deutsche Welle ukazuje upravo na problem vidljivosti evropskih projekata. Kada neko kaže da donosi investiciju vrijednu 2 milijarde dolara, ljudi to odmah razumeju. To je konkretna cifra, to je posao. To su cevi, elektrane, gradilišta, ugovori i radna mesta. Evropski institucionalni procesi prosječnom građaninu često deluju mnogo apstraktnije, ali američki poslovni pristup izaziva i kritike.
Deutsche Welle prenosi veoma oštre primjedbe pojedinih sagovornika na američke energetske projekte i kompanije povezane sa ljudima iz političkog kruga Donalda Trumpa. Ivana Korajlić iz Internationala u Bosni i Hercegovini kritikuje način na koji se pojedini poslovi pripremaju i upozorava na pitanje vladavine prava i domaćih institucija. Marko Prelec također iznosi veoma kritičan stav prema favorizovanju pojedinih američkih kompanija koje povezuju sa Trumpovim političkim i porodičnim krugom. To su njihove procjene i optužbe, ali politički problem za Europsku uniju postoji. Brisel decenijama insistira na tenderima, pravilima konkurencije, transparentnosti i europskim tržišnim standardima. Ako Washington počne da gura velike bilateralne poslove po potpuno drugačijem modelu, sukob interesa je praktično neizbježan. Bosna je možda najbolji primjer. Projekat južne interkonekcije trebalo bi da poveže Bosnu i Hercegovinu sa hrvatskim gasnim sistemom i LNG pravcem. Godinama je bilo problema i političkih blokada, a onda se pojavljuje pojačano američko interesovanje. Prema navodima koje prenosi Deutsche Welle, pojavila se ideja posebnog zakonskog rješavanja koje bi otvorilo prostor američkoj kompaniji. Kritičari su odmah postavili pitanje transparentnosti i konkurencije. Američka računica je međutim jasna. Što više alternativnih gasnih pravaca postoji na Balkanu, manji je prostor za ruski energetski monopol. A Srbija? Srbija je posebno zanimljiva upravo zato što nije potpuno ni na jednoj strani. Beograd sarađuje sa Europskom unijom. Srbija je kandidat za članstvo. Najveći deo trgovinske razmjene Srbije vezan je za Europu. Istovremeno, postoje tradicionalno bliski odnosi sa Rusijom. Srbija nije uvela zapadne sankcije Moskvi. Energetska povezanost sa Rusijom ostaje važna. Tu je Kina, tu su Amerikanci, tu je Kosovo, tu je Republika Srpska. I zato je Srbija za velike sile daleko važnija nego što bi se moglo zaključiti samo po njenoj veličini. Ko ima snažan utjecaj u Beogradu, ima mnogo bolju poziciju za delovanje na čitavom centralnom Balkanu i zato priča o jednom sastanku OEBS-a odjednom izgleda sasvim drugačije. Ako Beograd dobije organizaciju velikog skupa 2027. godine, to je diplomatski uspjeh Srbije. Delegacije iz evropskih, severnoameričkih i centralnoazijskih država dolaze u Beograd. Srbija se predstavlja kao mjesto dijaloga, zemlja koja razgovara sa različitim stranama, upravo ono što srpska diplomatija godinama pokušava da izgradi, a deo američkog kongresa kaže ne, vodite skup u Ameriku. A još zanimljivije je to što se oko toga ne slažu ni sami republikanci. Zato ova priča nije jednostavna priča Amerika protiv Srbije, to bi bilo pogrešno. Ovo je mnogo zanimljivije. Ovo je priča o različitim strujama unutar same Amerike koje imaju različite predstave o tome šta treba raditi sa Srbijom. Jedna kaže pritisak, Kosovo, Rusija, sankcije, usklađivanje, a druga kaže angažovanje, investicije, dogovori, energetika, privlačenje Srbije prema zapadu. A onda postoji treći element, čisti američki unutrašnjo politički interes. Zašto bi velika međunarodna konferencija bila u Beogradu ako može da bude u Južnoj Karolini? Hoteli, delegacije, medijska pažnja, politički prestiž, lokalni izbori. Sve je to deo politike, ali istovremeno se događa još jedna velika stvar. Evropska unija osjeća da je vrijeme ističe, jer evropsko obećanje Balkanu traje predugo. Crna Gora sada pokušava da završi pristupni proces i kao cilj se pominje 2028. godina. Francuska i Njemačka zagovaraju fleksibilnije modele kojima bi kandidati mogli ranije da dobijaju pristup pojedinim evropskim programima i tržištima. Zašto? Zato što Brisel mora ponovo da učini evropsku integraciju opipljivom. Ako ljudima 20 godina govorite samo još nekoliko reformi, samo još nekoliko poglavlja, samo još nekoliko uslova, jednoga dana će prestati da slušaju, a geopolitički vakuum nikada ne ostaje prazan. Ako ga ne popuni EU, popunit će ga Amerika. Ako ne Amerika, Rusija. Ako ne Rusija, Kina. Ako ne Kina, Turska ili neko četvrti. Balkan se nalazi na raskrsnici između centralne Europe, Mediterana, Crnog mora i Bliskog istoka. Zato velike sile nikada nisu potpuno izgubile interesovanje za ovaj prostor.
I za sami kraj, tek treba pratiti šta će biti sa Wilsonovom rezolucijom. Da li će Kongres uopšte stići da je ozbiljno razmatra? Da li će Viker i drugi utjecajni republikanci zaista stati protiv Charlestona? Da li će Beograd sačuvati svoju kandidaturu? Da li će administracija Donalda Trumpa napraviti bilo kakav konkretan potez prema američkom kontingentu KFOR-a? I iznad svega, hoće li se razlika između Vašingtona i Brisela na Balkanu dalje povećavati? Jer, ako se to dogodi, 2027. neće biti važna zbog jednog sastanka OEBS-a. Biće važna zato što ćemo možda upravo ovaj period pamtiti kao trenutak kada je stara zapadna politika prema Balkanu počela da se raspada na dve različite strategije. Jednu evropsku i jednu američku, a između njih Srbija. I upravo tu tek počinje prava priča.